Skupštinskom odlukom predviđeno je da svaka porodilja na teritoriji Vrnjačke opštine može da dobije jednokratnu novčanu pomoć od 20.000 dinara. Reč je o iznosu koji daje lokalna samouprava iz svog budžeta, nevezano za roditeljski dodatak i druge finansijske mere države za stimulisanje nataliteta. Da bi iskoristile pravo na pomoć opštine, porodilje treba da ispune dva osnovna uslova. Ovim putem želimo da obavestimo sve mame i buduće mame sa teritorije opštine Vrnjačka Banja da je i dalje na snazi skupštinska odluka o finansijskoj pomoći porodici koja podrazumeva da sve porodilje sa teritorije ove opštine imaju pravo na jednokratnu novčanu pomoć za rođenje deteta, ali pod uslovom da prijave podnesu 3 meseca od datuma rođenja deteta. Zahteve mogu uputiti svakog radnog dana od 7:30 do 16:30 u zgradi opštinske uprave u kancelariji broj 3. Važno je da napomenemo da pravo za ostvarivanje te pomoći imaju otac, odnosno majka ili staratelj deteta, pod uslovom da ima prebivalište 3 godine bez prekida na teritoriji ove opštine ili 15 godina sa prekidima. Dovoljno je da jedan od roditelja ispunjava uslov koji se odnosi na prebivalište, kažu u opštini, ali nedovoljno ako rok od 3 meseca bude prekoračen, jer će tako ostati bez naknade od 20.000 dinara.